Pobjednica devete sezone realitija Parovi je Nataša Pajović i gledaocima poznata kao Pravna plavuša. Realiti takmičarima se predstavila kao fakultetski obrazovana, te u više navrata istakla kako je završila pravo. Njeno učešće u više sezona realitija Parovi obilježile su ljubavne romanse, ali i dramatične svađe i raskidi. Pajovićeva je bila u vezi sa reality cimerom Strahinjom, Milutinom Radosavljevićem, Milijem i obe veze su prekinute. Međutim, veza sa Markom Pirović u devetoj sezoni opstala je do samog kraja. Dvoje stanovnika Zemunske vile često su se svađali, ali i mirili pred milionskim auditorijumom. Nataša je također podijelila svoju tešku životnu priču sa gledaocima Parova, a to je da joj je sestra ubijena i da je pretrpila nasilje u porodici. U svakom slučaju, Nataša je neko ko je definitivno zaslužio ovu glavnu nagradu i ovim putem čestitamo joj na pobjedi devete sezone realitija Parovi.